Proteklog vikenda održano je regionalno kadetsko prvenstvo u šahu za 2017. godinu. Pored Ivanjičana, ovo takmičenje okupilo je mlade šahiste iz Arilja, Požege, Užica, Bajine Bašte, Čajetine i Nove Varoši. Glavni sudija na takmičenju Lidija Vučković, inače međunarodni šahovski sudija, govorila je o samom takmičenju. Ono inače takmičenje regionalnog karaktera, znači Zlatiborskog okruga, s tim što Ivanjica pripada Zlatiborskom okrugu u šahu, a znamo da nije kao region. Broj učesnika je 47, 16 devojčica i 31 kadet. U principu svake godine između 40 i 50 takmičara, možda je malo manji broj takmičara zbog vremenskih uslova. Vučkovićeva je ovom prilikom istakla i nekoliko veoma perspektivnih takmičara u konkurenciji kadeta. Da, ovdje ima par takmičara koji su veoma dobri i da kažem i perspektivni. Znači Đokić Mihajlo, Đokić Miljko, Lazović iz Bajine Bašte i perspektivan je Nikolić Matije iz Arilja i sestre Nenadićke. Troje prvoplasiranih idu na kadetsko prvenstvo centralne Srbije. Prvo mesto u kategoriji devojčice do 18 godina zauzela je Ljubičić Anđela iz Požege. Do 14 godina Zečević Tijana sa Zlatara, a u konkurenciji do 10 godina prva je Nenadić Maja iz Arilja. Prvo mesto u kategoriji dečaka do 18 godina je Đokić Miljko sa Zlatara, u konkurenciji dečaka do 16 godina prvo mesto je Đokić Mihajlo iz Požege, u konkurenciji dečaka do 14 godina prvo mesto je Spasojević Igor iz Požege, a u konkurenciji dečaka do 10 godina prvo mesto zauzeo je Borović Filip iz Ivanjice.